Не, они же не будут дальше. Da pratite, ali je nezgodno ako gledaju po klupama, kao što mi ja naviku, obrnuto je ovde, ono su ovo gore. Thank you.
Debele, čim je sve.
dakle igram. Bela deca ti igra, znači. 13-ica naravno. Thank you.
da reče da smo u drugo polovreme derbija ekipe Doka i ekipe Kakaj. U ovom trenutku je 28-28. Ekipa Doka ima napad. Igra sa brojem 13, Toni je vrlo razigran u ekipi Doka. Prodajem u ekipi Šafala. U ovom trenutku 12. Igra sa brojem 12 je napravio faul. Momak Belmajc će izvesti dva slobodna bacanja, tako imati priliku da svoju ekipu Dok dovede do prednosti. Vrlo izjednačena prava derbi utakmica Junaka sa Karaborom. Inače, jedna i druga ekipa 29-28 za ekipu Dok. Jedna i druga ekipa imaju igrače koji igraju za amatersku super ligu, za ostale ekipe amatersku super lige. Protez igrač sa brojem 91 je napravio faul. Čini mi se da ovo je prvi faul u trećem periodu. Ne, ne, prvi, drugi, aha, izvini. Ekipa Doka ide u napad, imaju plus 1. Stavična povreda se dogodila u prvom poluvremenu, gde igrač Doka udari u protivničko koleno i došao je do verovatno fakture. Veliki promašaj. Mrtva lopta posle promašaja ekipe Doka. Biće novi 14 sekundi za ekipu Dok, koji ima prednost minimalno 28-29. Sjajna bravura centra i nagrađen je poenima 31-28. Da li je ekipa, da li će ekipa Dok pokriti svoje sviđaju se gledam da ne stane se kuće da će skupi da potrebe ulogu favorita ili ne. Vidjet ćemo, Valjev sad imaju plus 3, čini mi se da su bolje otvorili treći period. Koliko god to čudno zvučalo, došlo je do setnije prednosti, iako je svega 3 poena. Uglavnom je bilo u prvom poluvremenu rezultatska kvackavica u potpunosti, promašaj za 3, igrač sa brojem 11 hvata, poluvremen je... Broj 5 je napravio faul. Igrač sa brojem 5 crni je napravio faul. Ovo je treći timski faul. Bajović će imati priliku igra sa brojem 11 da postigne poene i da proba svoje ekipi da podigne maksimalni plus 4, čini se koliko je bilo od početka. No, on je prvo slobodno bacanje promašio, vidjet ćemo da li će drugi put biti uspešni. Da. 32-28, ekipa Šafli ide u napad, igra sa brojem 0, predvodi se napad. Pusti u dole na spodicu Sence, da se kontakti taj se spolja. I do lakta kraja su svi na graci prvi. Imaći u vrani sekundi do kraja napada, vidjet ćemo šta će uspjeti do skondini. I da li će se pustati dole ispod plaksa, kampu u reketu. Zati nema sjajna asistencija, stravičan pad, dole. I se broje nula, pokušava uspjeva i daje to. Stradićan pad, sva sveće, niko se nije povedio. Momak sa brojem 10 takođe igra u All-Star ekipi amaterske super lige. Ovog puta ogromno promašao, međutim ekipa Kakla je počela kontra, međutim to oni sito kad kaju dočekao lopte. Tu sam brojem 0 za 3, prvo polovremeno je pogodio i ovog puta i velika prednost za ekipu. Prednost ponovno su prednosti ekipa Šafa. 33-32, idemo na kratak predah.
ekipa Doka je iskoristila svoj timeout. Nakon trojke vidjet ćemo da li će im to pomoći da, da se vrati ili ne. Ekipa broj, pa da nije se brojem 8 je napravio faul. Da, da. Ekipa sa Čapre u ovom trenutku i uzasnjavno. Ćao, u... Sad se sad je ovim planom u bonusu. 33. Sada ćemo... Drugo promašuje, Toni hvata loptu, ne gubi je. Možda čak i blagi prekršaj. Ono što je interesantno da ekipa... Da ekipa... Dosta je napravila... 4 problem ekipa, Šakla je napravila 4 faula, ekipa Doka nema u ove četvrtini faula. Dakle, mnogo grublje, mnogo sedmuti igra ekipa. Šakla, možda mali faul. Ivan Bajović, kakva pozitiva gol. Mislim da sigurno dalje girala. Ponovo izgubljena lopta, ponovo izgubljena lopta. Vajović, Vajović. Sjajan prvi korak Vajovića. Onda finta šuta, ide trojka. 36-33. Međutim, ekipa Šafla je već u fazi napada, dakle imala je, bila je 33-34-0 serija. Prekida to Šafla, prekida to Šafla. 35-36. Kao i u prvom poluvremenu, ogromna rezultatska klackalica. Velika rezultatska neizvesnost. Dva slobodna. Dva slobodna. Podeli! Dva slobodna bonus. Ovim trenucima imamo ogromno negodovanje publike. No, nažalost, košarkaška pravila su apsolutno tako. Ekipa koja prva napravi, ekipa koja prva napravi četiri faula, svaki sledeći faul karakterisat će se kao dva slobodna. Ekipa pokušati ovom trenutcima da proba da liže kako je najsutim najbolji graca Tony, međutim Tony je ovaj kraj našao šut preko ruke. Vidjet ćemo da li će sada... Da, sad je opomenan Sako, Sako tim što igra. Vajović, Vajović, 5 sekundi Vajović, promašuje Vajović. Tony dolazi do lopte, vrlo bitan trenutak. Na plus 3, ekipe, ekipe Doka, sjajno odgovorim jedan na druge strane, moramo zahvaliti ekipu. Sada je Toni sam za tri, sam za tri. Promašio Toni, ovo se Toni ne dešava tako često. Sada je sam na polju za tri, obično je siguran. Ponovit ćemo, on je jedan od najboljih igrača te ekipe. Biće sada sa druge strane igra. U ekipi Šafla. Doka. Evo i konačno probudili su se navijači ekipe Šafla, urodilo je plodom.
jer sam brojem 14 je promašio prvo slobodno bacanje, vidjet ćemo da li će promašiti drugo, ponovo glasi na reakciji i ponovo promašuje. Eto što znači pritisak publike. U ovim trenucima, ali onda jedna velika nasmetrana tekipa stara sa nesporazumom, a delo je kao početnička greška. Petne sekundi do kraja, napada igra sa brojem 10 pomašuje. Sjajno. Toni sam kao duh, 37-38. 37-38 za ekipu. Dok vrhunska igra, vrhunska odbrana i na jednoj drugoj strani. Toni, kao što smo očekivali, na velikom nivou, igra sa brojem 0. Ja se njen igra sa brojem 12, to je njegov drugi faul. Hvala. Ponovo imamo negodovanje publike. I ponovo promašuje. Ovaj malo ponovo promašuje. Vidjet ćemo da li će drugi put biti uspešni. Ne, ovog puta publika nije dala rezultate željeno. Kao pioniru. Pune se polako tribine. Ali Toni pogađa, Toni, 39-39. Potpuna rezultatska neizvestnost, kaskalica. I bit će ovo 43-39. Četiri u stvari, nemate faul. Krenuli smo u nastavak, 43-39. Toni ima loptu, Toni za 3. Neće, Toni je trojka. I navijači ekipe Šafla su utanjili, da ne kažem utihnuli. Igra sa brojem 10. Pokušao prodor, međutim stala je srednja promjena. Ali će sa brojem 10 dati trojku. 5 sekundi, promašuje. Malo pre kompletno potučio promašenje. Kompletno mogu se promašio. Igrač sa brojem 1. No, 11. Ivan Bajević je napravio faul. Toni ponovo sa loptom. Kupi pas Tonija.
drugi faul. Mislim da igrač sa brojem 8. Vajović pokušava promašati ponovo, nas čeka. Edo završi se Rekrović, mnogo, mnogo 14 sekundi. I sa brojem 0 pokušat će da opovede u pa ponovo šafel u vodstvu. Ponovo je šafel u vodstvu. Ponovo je šafel u vodstvu 44-43. I verovali ili ne, velika serija. 5-0, glavu će postini, prilika da se većaju i ono će radi. 46, 43, time out. Ono što ste nažalost propustili, to je motivisanje ekipe Šafla. Evo, ja sam se ovde naježio. Zaista, zaista predivna scena. A imaju razloga za to, imaju plus 3. I napravi su 7-0. Sjajno otvaranje četvrtine, 14 sekundi do kraja, onda ulazak i promašuje. Igrač sa brojem... Dobro, bolje to nego ovako dva preda, dobro je. Ajde, dobro! Ponovo su se probudili domaći navijači, ali ovog puta bezuspešno. 44-46, ponovno navijači vrše pritisak. Da li će ovog puta to raditi prodom? Hoće i... Greka i Čika. 35, kakva banana! Kakav počet! Au! Verovatno za top 5 poteza lige. Onda promaš, onda Vajović vraća ekipu u život. 46-46. Sjajna utakmica. Sjajna utakmica. Da li će. Mi se bo uspeti da naslede nešto. Oto se ostane da dođe do ovakvu nulu. I sada mala prednost za ekipu. Toka, psihička, vratili su se, napravili su seriju 3-0 i uveli utakmicu u egal. Da je bilo sećeno već i više, evo sada sam igra za 3, sam za 3 kao duh. Znači novi 14 sekundi, imaće novi 14 sekundi, ofanzivni skok. Vrlo bitnom trenutku, na 5.27 do kraja. Vajović preko ruke. Vajović promašuje, bit će novi napad za Šafel. Onako kako je bilo celo utakmicu, delo da tako ulazimo u završnicu. Ide sa brojem 5, pravi faul. Treći timski faul ekipe. Boka. Nema dva slobodna bacanja. Biće sada izmjena. Međutim, igrači ne daju izmjenu. 4.50 do kraja, 4.50 do kraja. Još sa brojem 0, to tako ima loptu. 46-46, najiskusniji i najbolji igrač. 3 sekunde do kraja, 2, da li će uskočiti? Ne. I sve to je vreme, to što ne bi priznao. Vrlo dobro odbrana ekipa Dota. U ovom trenutku ćemo uključiti našeg stručnog konsultanta, gospođicu Sofiju, koja je u svoju karijeru započela u Banja Luci. Sofija, kako vam deluje ova utakmica? Nevjerovatno.
vaše neko mišljenje, Majlić, naše, čija je prednost? Ko može ovdje doći do toga? Beli ili Plavi? Igrač sa brojem 91 je napravio faul. Ekipa Saslan, ko ti se više sviđa, ko igra bolje, po tvojom mišljenju? Beli ili Pavić? Biće novi 14 sekundi, 14. Biće novi 14 sekundi. 14. Dakle, Sofija daje prednost Sasu. On je se nađi bolji, kolektni delo i sletni toliko. 48-46. Pobore sve simpatije i publike i navijača, a i zapisnje tuk stola. A verujem u onih navijačica. Ove modre promašuju. Šafl ima dva poena i ima posljed. 2.27 do kraja. Da li će ekipa Šafla uspjeti da pobedi? Ponovit ćemo što se je prognozirala pobedu Šafla. Promašuje Tony. Pa promašuje sa brojem 0. Dakle, dupli promašaj ekipe Šafla. Trojka, trojka. Koraci, koraci. Sjajna odluka sudija u ovom trenutku. Sjajna odluka sudija. Biće izmena. Kanula ekipa Šafla. Imamo 48-46. I sa brojem 0. Pa izašla je lopta. Biće novih 14 sekundi do kraja. Napada. Minus 33, 10 sekundi do kraja, Toni ima loptu, Toni ima loptu, gubi loptu Toni, kakvom trenutku, kakva greška. 48-46, posljednje za ekipu Doka, potpuno neizvestnost, poenima, puno neizvestnost bi dodatno pojačali. Da li će Vajović uspjeti da triumfuje? 48-48. Posljed je za Šafu. Velika rezultatska neizvjetnost. Da li će uspjeti? Toni je nagazio. Ide dvojka! Ide dvojka! 50-48. 52 sekunde do kraja. Da li će se publika uključiti? Jer sa brojem 10 Vajović promašio je sve. Vajović večeras sada dole gubi loptu. Vajović broj 8 faul. Deset,
pobedu, promašio. Thank you.